4. juli je i tekako značajan datum, jer tog dana pre 76 godina u Beogradu na Dedinju ispred nosa okupatora Politbiro Komunističke partije Jugoslavije drži sastanak i donosi odluku o urženom ustanku našoj zemlji. Jugoslavija je, pazi, prva zemlja u porobljenoj Evropi koja je posle samo 12 dana od napada Nemačke na Sovjetski savez podigla zvanično oružani ustanak protiv okupatora. Do septembra meseca mi smo imali već 60-70 partizanskih odreda koji su stvorili čak i slobodnu teritoriju Užička republika, to ste gledali film. Ta Užička republika bila je slobodna skoro 67 dana. U toj porobljenoj Evropi jedino je to bila slobodna teritorija. Neprijatelj nije mogao to da podnese, organizuje prvu neprijateljsku ofanzivu, napada partizanske odrede u Užicu i uspeva da je ih protera uz pomoć četnika. Vrhovni štab koji se nalazi u Užicu seli se u istočnu Bosnu i 22. decembra, sigurno znate, formira se prva proleterska brigada na čelu sa komandantom Petar Kočev i komisarom Filip Filipović. Ta brigada je sastavljena od prehaljenih boraca iz Srbije, Crne Gore i tako dalje i tako dalje. Bilo je oko 4 bataljona. Ona je odmah krenula u borbi protiv neprijatelja. Kasnije se formira druga, treća, formiraju se divizije, korpusi. Najzad do kraja rata imamo formiranu Jugoslovensku armiju koja je imala manje ni više 4 armije i brojila negde oko 800.000. Nikada nije bila brojnija ta armija.